وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu Dželešanu, uz čiju se milost završavaju sva dobra djela. Neka je blagoslov i mir na od svih ljudi najodabranijeg čovjeka i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe i na sve one koji nose u srcu kelime i šehadet do sudnjeg dana. Draga braćo, drage sestre, dragi gosti, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, evo večeras nastavljamo sa našim ciklusom predavanja u ovoj akademskoj 2012-2013. godini. Naš večerašnji gost, a ujedno i predavač, je Fikret Efendija Pašanović, imam džamije Grbavica 1, odnosno Jordanske džamije. Riječ prepuštam Fikret Efendiji, koji će nas ako Bog da upoznati sa temom večerašnjeg samog predavanja. Efendija budu. Evo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله دراجة عمرنا دراجة براشي سيسترة لأو أولي براسة كي أستاري بيو نايبولا نايوها وچرشنية تيمي نايمة يا سم أودي دولازيو كود واس كي دراجم يه и uvijek се odazovem pozivu u više navrata čini se dva puta i u prethodna dva dolaska mi je prepušteno da ja izaberem temu, iako sam ja bi govorio dajte nešto što bi vi željeli, o čemu bi željeli da govorim, jer mi oželjeni lako se naučimo slušati, pa nam je zgodnije kad nam se zapovjedi, nego kad mi moramo smišljati nešto, jel? I tako je bilo prva dva puta. Međutim, ovaj treći put mi je upalilo to, pa mi je zapovjeđeno, a bolje da nije. Jer, kada su mi rekli temu, malo mi se smrklo i ovako je bilo otprilike kao ovaj prasak malo prije. Kažu, u petak vaš predstavnik došao, ja ne znam da li je vas konsultovao, eto, nek znate ko je kriv. Kaže, eto, efendija, mi bi htjeli o džehennemu malo da čujemo. Naravno, džehennem, Allaho Dželešanu sržba, Allaho Dželešanu kazna je nešto što je realnost, što je stvarnost, ali što mi često guramo po strani, kao što i samo smrt i sve ono što je teško za nas, što je nepovoljno, neprihvatljivo, nekako potiskujemo, sklanjamo i želimo da o tome ne mislimo. Pa i mi imami, barem većina nas, nastojimo da što rijeđe te teme tretiramo, jer što kažu, teško žabu, odnosno lako žabu u vodu natjerati. Imamo džematlija naših, ja sam slušao, meni dođu se tužiti, a vjerovatno odu u drugom imamo pa se tuže na ono što ja kažem. Pa kaže, ja sam efendija išao prije 3-4 godine u džamiju tu i tu i povarisao sam na hutbi, efendija pričao o džehennemu, o kazni i tako dalje, vatri. I brate, mene je toliko uplašio da ja više ne idem u džamiju. Dakle, da ne bude da sam vas ja uplašio, džehennem je, dakle, realnost. Mi kad često nabrajamo imanske šarte, ono, amentu billahi wa melaikatihi wa kutu, vjerujemo Allah, Dželešanu, sudi dan, meleke, kitabe i tako dalje, često dodamo wa annal džennete haqqun wa nare haqqun. I džennet je istina i vatra je istina. Dakle, ne, to je nešto što je neizbježno, što je istina, što je činjenica, što je stvarnost, realnost i od čega se ne može pobjeći. I naravno, kao ni druge stvari u islamu, ne valja prenaglašavati jedan aspekt njegov. Islam je vjera srednjeg puta, islam je vjera uravnotežena u kojoj se vodi računa i o dunjaluku i o ahiretu, i o duši i o tijelu. Pa postoji i nagrada i kazna i džennet i džehennem, dakle treba postoji strah od Allaha Dželešanu i nada. I mnogi hadisi su funkcije dvaju momenata koji se nazivaju na arapskom jeziku terribu wa terhib. Terrib je buđenje nade, želje, podsticanje, dakle, a terhib je zastrašivanje ili ono što bi ovi zapadnjaci rekli, jel, mrkva i batina. Dakle, imamo mrkvu i batinu, baš za one kojima je mrkva i batina potrebna, ali imamo i one kojima su druge stvari preče i važnije
i koji su Allahu Dželešanu okrenuti ne iz nekog konkretnog koristoljublja. Imamo jednu izreku u stihovima jedne velike sufijke, da tako kažemo, koja kaže da mnogi ljudi Allaha Dželešanu obožavaju, da mu robuju iz čežnje, iz želje da zasluže džennet, a neki iz straha da ne upadnu u džehennem, a ona kaže ja mu se klanjam, ja mu robujem zato što ga volim. Dakle, prije svega treba biti privršen Allahu Dželešanu, nastojati da se zasluži njegovo zadovoljstvo, ali naravno ne treba pobjeći ni od činjenice da postoji i džennet kao nagrada u kojoj će oni koji uđu u njega vječno uživati. Postoji džehennem u kojem će izdržavati kaznu, osjećati različite vidove patnje oni koji, ne daj Bože, u njega upadnu. Naravno, kada je ulazak u džehennem u pitanju, onda jedne stvari treba biti svjesni i treba nam biti jasna, koja se u više hadisa, posebno ponavlja u hadisima Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a to je da onaj ko bude imao trunku imana, barem trun imana, trun vjerovanja u svome srcu, kadli tadli će izaći iz džehennema i ući u džennet. Dakle, i najokorijeniji griješnik koji bude posjedovao vjeru Allaha Dželešanu, ako istinski bude vjerovao, dakle, kada, uvijek ukazano našim jezikom, odrapi i odsluži kaznu ako mu se Allah Dželešanu ne smiluje, on će izaći iz džehennema i ući u džennet. Jedini koji neće izaći iz džehennema, koji će vječito u njemu biti za vijeke vijekova, su oni koji ne vjeruju Allaha Dželešanu, koji smatraju da ima više božanstava, koji pridružuju nekoga, dakle koji čine širk ili koji su kafiri. Za sve vjernike ima nade, ali naravno ne treba reći pa super, evo ja ću raditi svašta pa u džehennem, jer na osnovu ajeta i hadisa koje imamo vidjet ćemo da jedan trenutak, jedno uranjanje u džehennem čini da zaboravljamo sve blagodati, sve užitke ovog svijeta koje smo možda učinili i na taj način sagriješili prema Allahu Dželešanu i zaslužili njegovu kaznu. Govoriti o džehennemu naravno može se dugo i dugo, jer ima u Kur'anu mnoštvo ajeta koji o tome govore, ima mnoštvo hadisa Muhammed a.s. koji o tome govore, pa bi trebalo to sve sistematizirati, vidjeti ajete, uklopiti, dakle, ali ja sam izobrao neke cjeline, onako neke momente da više, dakle, ne da nam se stvori jasna geografija džehennema, jel, da znamo u koji ćemo dio, nego da znamo šta je tamo, pa da se trudimo da tamo ne zaglavimo, ne daj Bože. Prije svega postoje hadisi, ajeti ne postoje, koji govore o samom stvaranju džehennema, o tome, dakle, da je on već stvoren, da on već postoji. Ima jedan hadis koji je hadis kudsi, a hadis kudsi su hadisi koje prenosi Muhammed a.s. riječi Muhammed a.s. kojima on tumači neke riječi Allahove Dželešanovu. Dakle, hadis u kojem Boži poslanik Muhammed a.s. kaže uzvišeni Allah Dželešanovu rekao to i to. Imamo Kur'an koji je Allahove Dželešanovu riječ, a imamo hadise, dakle hadis kudsi u kojima Muhammed a.s. tumači neke riječi Allahove Dželešanu van kuranske, dakle koje se ne mogu tretirati onom neposrednom, direktnom Božijom objavom kakav je Kur'an. Pa ima jedan od tih hadisi kudsija u kojem se kaže da Allah Dželešanu kada je stvorio džennet i džehennem, pozvao meleka Džibrila ili Džebraila, glavnog meleka, meleka donosioca Božije objave, najodobranijeg meleka, i rekao idi pogledaj prvo džennet, pa onda džehennem. Naravno, kada je Džibrajl pogledao džennet i u njemu sve one ljepote i divote, a govoriti o džennetu ne odvoji od govora o džehennemu i obrnuto, kada je pogledao te ljepote, dakle, on je rekao, tako mi tvoje veličine, kogod čuje za ovu ljepotu, trudit će se da uđe i ući će u džennet. Jer ima jedan hadis kudsi drugi u kojem Allah Dželešanu kaže, Muhammed a.s. kaže da Allah Dželešanu veli a'adattu li ibari salihine ma la aynun ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatare bi bari bešar. Pripremio sam svojim dobrim robovima u džennetu ono što uho nije čulo, što oko nije vidjelo i što čovjeku ne može naumpasti, takve ljepote, takve blagodati. Kada je Džibrajl, dakle, pogledao i rekao
dakle svi će u džene, tako je lijep, tako je dobar, tako je puno žitaka, onda je Allah Dželešanu opkolio, okružio džennet sa teškoćama. Po teškoćama i poslao ga, idi ponovo pogledaj. A te poteškoće su, jel da, treba se abdestiti pa klanjati. Oh, ko će sad? Pa treba dati zekat koji ima sredstava. Eh, baš će mi to okrniti, onaj iznos koji sam ja zamislio. Pa treba otići na hač, pa treba postiti. Eh, ko će čitav dan gladovati? To su poteškoće koje su oko dženneta raspoređene i koje nam često zaklanjaju one ljepote džennetske. I kada je Džebrajl alejhiselam pogledao džennet nakon što je on zaklonjen tim poteškoćama, rekao je, bojim se da će iko u njega ući, jer ima, dakle, treba se potruditi. Muhammed alejhiselam kaže u jednom hadisu, ela inna sil'atallahi ghalija, ela inna sil'atallahi dženne. Uistinu je Allahova dželešanu roba, pod navodnicima, skupa, a Allahova dželešanu roba, to je džennet, jer treba se potruditi, nema, kako bi naš narod birvati rekao, ploča ispod mrtvih konja, treba, dakle, nešto uložiti, a makoliko mi uložili i potrudili se, ne možemo svojim trudom i radom zaslužiti taj džennet i Allahova dželešanu milost, ako nam se on ne smilo. Ima jedan hadis koji govori o čovjeku koji je 500 godina živio na pustom ostrvu. Allah Dželešanu mu dao izvor vode i dao mu da svaki dan sazrije jedan nar, onaj šipak. I on je samo ibade činio, sve mu bilo na gotov. Jedan. I kad je umro, naravno, čak na sežnji još umro, evo ga, ode u džennet i kaže, kad je Allah Dželešanu poslao meleke, uvedite ga mojom milošću u džennetom, kajemo, kakvom milošću? Ja sam to zaslužio, 500 godina sam ja radio i tako dalje, a onda mu Allah Dželešanu kaže, hajde, onda ćemo izmjeriti samo jednu blagodat koju sam ti dao, pa ćemo vidjeti i ovo što si ti radio, te silne godine. Kada je Allah Dželešanu samo blagodat vida koja mu je data, oči, izmjerio, tamani se poklopilo to od tih 500 godina. A mi imamo mnoge blagodati, dakle, nemoj smo se zanijeti i umisliti da mi svojim ibadetom zaslužujemo dženet. Mi se trebamo truditi da zaslužimo Allahu Dželešanu milost, ali onaj ko se ne trudi, naravno, on očito odbija da zasluži tu milost. Dakle, treba se truditi da te poteškoće savladamo i da uđemo u džennet i da se ne ponašamo poput onih leptira noćnih koji srljaju u onu vatru zapaljenu, priučeni njenim plamenom, odnosno njenim svjetlošu, ne znajući da iza te svjetlosti se krije njena vrućina i mogućnost sagaranja. I na drugoj strani, naravno, Džebrajl je poslat i da vidi džehennem, kada je vidio džehennem i kada je vidio kakav je, rekao je, kogod bude čuo za džehennem, neće u njega ući. A onda je Allah Dželešanu oko njega rasporedio strasti, šahavat, strasti, dakle ono što prohtjeve, što čovjeka privlači, što čovjek želi, išteha, ištah, neka su naši stari upotrebljavali tu riječ, pa ima tamo od ištaha, behar se kruni u čašice, kruni šljivovice, jel da? E, to je ištah, jel da? Dakle, nešto što privlači, što duša želi, što je lijepo, jel? Ono ko pije, lijepo je popiti, ko blud čini, lijepo je blud učiniti, ko kocka, ljepota, neki dan priča mi jedan momak, rođak mu osvojio na bingu velike pare i dao mu, šta ću ja sati? Naravno, to je haram. Zna se da je to haram i nema od harama nikako i naravno on je to dao negdje u nekakav hajr. Nema od toga hajra, ali svakako da je najbolje opet da se ta sredstva daju, pa nešto će koristiti, ali onaj ko haramom nešto dobro uradi, neće od toga imati nikada koristi. I kada su dakle te privlačnosti poredane oko džehennema, onda je Džebrajl rekao, tako mi tvoje moći, bojim se da niko neće spasiti se i izvojiti od džehennema, da će svi biti dakle privučeni tim izvanjskim manifestacijama, ljepotama, tim ištahom koji se ko behar kruni i to će ih privući i ući će u džehennem. Dakle, evo vidimo prvi pojavljivanje džehennema, stvaranje, vidimo odmah dakle da je on zaklonjen i zato nam Allah Dželešanu u Kur'anu i njegov poslanik u hadisima rasklanjaju te barijere i pokazuju nam pravo stanje dženneta, džehennema, pravo stanje dunjaluka, pravo stanje ahireta, da bismo povjerovali njima i da ne bi dakle vjerovali svojim očima i onoj ljepoti i primamljivosti koja nas mami na zlo i onome naizgled teškom i nedostižnom što nam zaklanja džennet i njegove ljepote i vječno uživanje.
Pa imamo dosta hadisa koji konkretno govori o tim strahotama džehennema. Kaže jedan od hadisa da je džehennemska vatra odlagana, potpaljivana, raspaljivana 1000 godina dok nije postala crvena. Pa je onda drugih 1000 godina još raspaljivana dalje dok je plamen postao bijel. Ovi koji fiziku studiraju i hemiju možda nam mogu nešto objasniti, imaju nešto vjerovatno od ovoga. A onda je još novih 1000 godina raspaljivana pa je postao pocrnio plamen. I ona je crna i tamna. Džehennemska vatra je crna i mračna, veli Muhammed Vesena. I onda Allah Želešanu o gorivu džehennemske vatre. Dakle, ona je otpaljena, raspaljena, a šta će održavati njenu vatru i njenu temperaturu kada džehennem bude stavljen u funkciju, da tako kažemo, dakle, nakon polaganja računa. Allah Želešanu nam u Koranu suri At-Tahrim u 6. ajetu kaže Estaizu billah, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. O vi koji vjerujete, doslovno o vi koji ste povjerovali, gdje god u Kur'anu imamo ja i hledi na amanu, prevode o vjernici, o vi koji ste povjerovali, dakle to je nepovratan proces, oni koji su povjerovali nema više dvojenja, nema više kolebanja, nema više sumnje, nema više ostupanja, nema više dakle dijela koja su primjerena onima koji ne vjeruju. Ovi koji ste povjerovali, ku anfusekum, čuvajte sebe, ali nije samo sebe, ahlikum, i svoje porodice. Dakle, svako od nas danas sutra kada zasnoje porodicu, pa ima svoju suprugu ili supruga, ima svoju djecu, sve dok oni ne postoji svoji gospodari, kako je to naš narod kazao, on je odgovoran, treba ih čuvati, čuvajte sebe i svoju porodicu od vatre, od džehennema. Ovaj glagol ovdje, hu, od njega je formirana jedna riječ takva, takva koja se obično prevodi kao bogobojaznost, a ta riječ, dakle, doslovno znači čuvanje. Takva nije samo bojati se Allaha Dželešanu, nego čuvati se od svega onoga što Allah Dželešanu zabranjuje i čuvati sve ono što Allah Dželešanu naređuje. Čuvati ga u smislu izvršavati. Hu anfusekum wa ahlikum. Čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Wa quduha an-nasu wal hijara. Čije je gorivo ljudi i kamenje. Alejha melaikatun ghilaz. Nad njom će bdjeti meleki, neki bi rekli meleci, nekako mi ljepši zvuči meleki, gilavun šidan, žestoki, osorni, grubi, nemilosrdni, la ja'sun Allahe ma amarahum, oni nisu nepokorni Allahu Želešanu onome što im on naredi, wa yaf'aluna ma yumarun, i oni radi ono što im Allah Želešanu naredi. Dakle, ne možemo se uzdati da ćemo uspjeti ubijediti meleke, one tamo koji dežuraju oko džehennema, da nam malo popuste ventile, da nas malo izvade i tako dalje. Mi znamo da su meleki programirani, dakle, oni rade samo ono što im Allah Dželešanu naredio. I nema druge. Nad njom su, dakle, meleki koji nisu nepokorni Allahu Dželešanu i radi ono što im je Allah Dželešanu naredio. U drugim ajatima se ti meleki konkretnim imenom nazivaju koji čuvaju džehennem, zebanije. Ima u suri Alak, se ne dugo zebanije. Pozvaćemo zebanije. U nekim ajetima se spominje da ih je 19, pa su onda mnogi izvodili razne teorije o Koranu na principu broja 19, što može biti tačno i ne mora, mi vjerujemo Koran i bez toga i bez takvih matematika i izvođenja dokaza, pogotovo što je utemeljitelj tog pravca jedan tamo Rešat Halifa koji je kasnije zglajzao, počeo budaleze i tako dalje, tako da ne trebamo baš puno vjerovati. I imamo u Koranu jedno još konkretno ime čuvara džehennema, čuvar dženeta, nema ime u Kur'anu, ali ima u hadisima, pa ima jedna ilahija, ono Ridvan čuvar kapije, jel? Ridvan čuvar dženet, naravno ne da neko ne izađe, neće niko izađe, nego da ne uđe, a Malik čuva da neko ne izađe. Pa se u Kur'anu navodi jedan razgovor Malika, čuvara džehennema i oni koji su u njemu, estagfirullah, wa nadau ya maliku li yaqdi alayna rabbu. I oni će pozvati, o Malik, gdje neka nas tvoj gospodar dopusuli, dokrajči, da više ovo ne patimo, dakle da jedan put prestane, da umremo, da ne trpimo,
Kale innekum makithun. A on će reći, i to kažu komentatori Kur'ana, odgovorit će im nakon 1000 godina. Kale innekum makithun. Vi ćete još ovdje ostati. Dakle, to su neki detalji o džehennemu koje trebamo znati, a sve iz razloga da se, ne daj Bože, ne prikučimo njemu. Ima hadis koji govori da je džehennemska vatra samo jedan 70. dio, odnosno dunjalučka vatra, samo jedan 70. dio džehennemske vatre. Dakle, evo, znamo kako niko od nas ne bi iz čista mira stavio ruku u vatru dunjalučku, a ona je samo 70. dio jačine vatre džehennemske koja čeka, dakle, one koji je zasluže. Čak se kaže da je i dunjaluška vatra razblažena, kaže, dodatno, inače se njome ne bi mogli ljudi koristiti. Dakle, iako je 70. dio, još je dodatno morem, veli Muhammed a.s. u ovom jednom hadisu, razblažena, rashlađena morskom vodom da bi mogli je ljudi koristiti, pošto vatra ima i svoje korisne osobine, ova dunjalučka, naravno. Pa onda imamo hadise, često se šalili da je neki kod Zenice, Efendija, govoreći tamo, ima neki moj zemljaka, ima vjerovatno ovdje, kaže da im je govorio, kaže, e, draga braćo, vidjeli ste u željezari ono rastopljeno željezo, evo nakače vam sladoled u džehennemu. Ili ima ona druga verzija, kaže da jedna iskra prci iz džehennema sve bi otišlo u propast, jel tako? Naravno, nije to toliko ni šala, ima jedan hadis koji kaže, kad bi jedna kapljica od smole džehennemske, one usijane vrele, frcila na zemlju, spršila bi i zemlju i sve što je na njoj. Dakle, to su sve poređenja da se kaže da su to nepodnošljive muke, nepodnošljive temperature, tako da je to nešto, dakle, što prevazilazi sve mogućnosti trpljenja, ne znam kakvog čovjeka, ne znam kakve da su njegove mogućnosti fizičke, psihičke i tako dalje. Allah Dželešanu u Kur'anu na jednom mjestu na jedan upečatljiv način govori o patnji, o kazni u džehennemu koja se odnosi na nevjernike, pa kaže se je bila u suri An-Nisa u 56. ajetu innel lehine kafaru bi ajatina seufa nuslihim nara kullama nadlide džuluduhum baddelnahum džuludan gajraha li jedhuhul azab. Mi ćemo one koji ne budu vjerovali u naše ajete, veli Allah Dželešanu. Ajet znači znak, dokaz. Imamo ajete Allaha Dželešanu u Kur'anu, a imamo Allaha Dželešanu ajete svuda oko nas, na horizontima, nama samima, kako Allah Dželešanu kaže. Sve su to znamenja, dokazi, dakle, koje Allah Dželešanu postavlja da bismo na osnovu njih povjerovali u njega. I oni koji ne budu vjerovali u naše ajete, veli Allah Dželešanu, mi ćemo ih naložiti u džehennem. I kada god im kože doslovno sazriju, kad se ispeku do kraja, beddelnahum džuludan gajraha, mi ćemo im promijeniti nove kože da bi trpili kaznu. I naravno, oni od vas koji studiraju medicinu odmah će znati da je glavnina tih receptora osjetila boli u koži, jel da? I kada koža izgori, onda možda se nešto osjeti te patnje i boli, ali vjerovatno daleko manje nego kada je koža čitava. I vidite, Allah Dželešanu, dakle, kako nas upućuje da posmatramo te stvari. Kada im kože izgore, mi ćemo stvoriti nove kože. Dakle, nema ono, otpatio, spršilo ga i sad može trpjeti dalje. Allah Dželešanu će, dakle, davati da stalno iznova trpe te patnje i kazne. Naravno, ovo je jedna jako nezahvalna tema, ali moramo se suočiti sa njom bolje ovdje nego na budućem svijetu. Allah Dželešanu nam zorno slika i džennet i džehennem, slika nam i prošlost i prijašnje narode, i njihove grijehe i njihove dobre strane, sve da bismo iz toga uzeli pouku. U Kur'anu imamo mnoštvo različitih imena džehennema. Imamo Havije, Sa'ir, Džahim, Saqar, Hutama, Laza, džehennem naravno i tako dalje. Neki kažu da su to različiti nivoji, različiti leveli u džehennemu, a neki kažu da su to samo imena različita, a da je džehennem jedna cjelina. Međutim, ono što Kur'an kaže jeste da džehennem ima 7 vrata. Estaizu billah, leha seb'atu abwab, li kulli babin minhum juz'un maqsum. On ima 7 vrata, 7 vrata,
i svaka vrata će imati određen dio onih koji će na njih ući. Dakle, kao što imamo u džennetu 8 vrata, dakle, ovdje se na jedan onako upečatljiv način govori da, o tome da je Allahu dželešanu milost veća, jer džennet ima 8 vrata, a džehennem 7, i na svaka vrata će ući posebna grupa ljudi koji se odlikovali posebnim osobinama. Mi znamo da ima u džennetu, da imaju jedna vrata koja se zove Rajjan i na koja će ući samo oni koji su se isticali u postu, koji su postili kako treba, a nekima će biti, naravno, kako se u hadisima kaže, ponuđeno da uđu na koja god hoće vrata džennetska. Dakle, to je veličanstvena počast i ja se nadam uz Allahu dželešanu pomoć da ćemo i mi biti među takvima, a ako ništa, barem na jedna dana se ponudi, za uhar će biti. Pa se u hadisima nadalje govori o tome ko će ući prvi u džehennem, ko će izaći posljednji iz džehennema, sve su to onako slikoviti prizori koji nam, dakle, govore ovi o izlasku, da ne gubimo nadu i ako smo griješni, ako smo zglajzali, da ako smo vjernici, da se kajemo, da se trudimo, da se popravimo, a naravno ovi drugi nam govore da ne smijemo se poistovjetiti sa onima koji će među prvima u džehennemu, sa griješnicima, sa prijestupnicima i tako dalje. Pa imamo jedan hadis koji kaže: "Awwalu salatati yadkhuluna an-nar amirun mutasallit wa dhu tharwati min mali la yadi haqqahu wa faqirun fajur." Kaže Božji poslanik, prva trojica koja će ući u vatru, u džehennem, jesu vladar koji se osilio. Dakle, ono, evo, izbori su nedavno bili, neko ono dočepao se vlasti pa nema granica. Dakle, natovario se narodu na pleća i onda maksimalno eksploatiše, ne radi kako treba i tako dalje. Dalje, bogataš koji ima veliko bogatstvo, a koji ne izvršava materijalne obaveze koje iz toga proističu, ne daje zekat, ne pomaže ljude, ne troši taj metak na pravi način, tako dalje. I veli, interesantno, siromaša koji je griješnik. Imamo mi bogati ljudi koji griješe, ali imamo ono, jad i bijeda, ali stalno nešto kuka na Allaha dželešanu, griješi, obijestan, iako nema nigdje ničega, ali to, evo, dakle, sebi na taj način rezerviše priliku da bude među prvima koji će ući u džehennem. A naravno, ima jedan drugi hadis koji govori da će biti prvo presuđeno, a onda shodno tome i da će prvi u džehennem, jer će biti presuda nepovoljna, jednom pojedincu koji se borio, navodno, na Allahovom dželešanu putu, poginuo kao šehid i došao kod Allaha dželešanu, polagao račun i rekao da je on se borio radi Allaha dželešanu, ali naravno Allah dželešanu zna pozadinu njegove borbe, kaže: ne, ti se borio, da kažu, onoga hrabar i tako dalje, dobio svoju nagradu na dunjaluku i u džehennem. Drugi će biti, veli taj hadis, onaj koji je učio, koji je sticao nauku, koji je proučavao Kur'an i tako dalje, i on će tvrditi da je to činio u ime Allaha dželešanu, ali će se ispostaviti da je to činio da bi ljudi rekli: jes pametan, jes učen, jes načitan i tako dalje. I on će, naravno, također završiti isto kao ovaj prvi. I treći će biti onaj kome je Allah dželešanu dao veliki imetak, pa ga je on trošio u dobrotvorne svrhe, ali se ispostavi na sudnjem danu da to nije činio ime Allaha dželešanu, nego da bi ljudi rekli: vidi ga, jes galantan, jes žometan, jes dobar, jes pružene ruke i tako dalje, jes humanista. I naravno, kao takav, neće zaslužiti da mu Allah dželešanu da nagradu, da mu se smiluje, da mu ukare svoje zadovoljstvo, nego će zaslužiti džehennemsku vatru. Ima u Kur'anu također, kada se govori o džehennemu, dosta razgovora koji se tiču, koji se odnose i u hadisima, naravno, koji se odnose na one koji će biti u džehennemu. Pa evo, navodili smo ono obraćanje džehennemlija koji se obraćaju Maliku da zamoli Allaha dželešanu da im prekine te patnje. Imamo na drugom mjestu u Kur'anu, suri Fatir, Allah dželešanu kaže da će ovi koji su u džehennemu vrištati i vikati: Estagfirullah, Rabbana, ahrižna na'mal salihan gajra lezi kunna na'mal. Gospodar naš, izvedi nas pa da radimo dobra djela
a ne onakva kakva smo radili dok smo bili na dunjalku. A onda će biti odgovoreno, evolem nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi men tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Zar niste živjeli toliko dugo da se dozove pameti, ko je htio da se dozove pameti? Živjeli ste dakle na dunjalku, a došli su vam i oni koji su vas opominjali, Božji poslanici, فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ. Kušajte sada ovu patnju, ovu vatru, jer nasilnici, zulumčari neće imati nikoga ko će im pomoć pružiti. A onda jedan hadis, hadis kudsi, kaže da će jedan od onih koji će u džehennem, a koji je na dunjaluku najviše uživao, koji je imao sve ovdje ljepote i užitke, ali je zaglavio u džehennem, biti doveden, pa će samo malo biti zagnjuren u džehennem, a onda će mu biti rečeno, bit će mu rečeno, i zato se ovaj hadis vrstava u hadisi kuci, jer očito da će mu Allah Želešanu se obratiti. Jebne Adem, hel ra'ejte hajren kat, o sine Ademo, jesi li ikada doživio išta dobro? Jel ti si ikad doživio, jesi li ikad imao neku blagodat u životu? Dakle, nakon samo jednog uranjanja u džehennem, bit će upitan onaj koji je na dunjaluku najviše uživao, a zaglavio u džehennem, on će reći, ne, tako mi je Allah, gospodaru, nikada nikakvog dobra, sve će zaboraviti. Za jedan trenutak proveden u džehennemu, zaboravit će sva dunjaluška uživanja i sve blagodati koje je imao. A onda će biti doveden onaj čovjek koji je najviše se mučio na dunjaluku, ali je ipak zaslužio džennet, pa će biti malo zamočen doslovno, fa yusbagu fil dženneti sibghatan, pa će biti uronjen, zamočen malo u džennet, malo da osjeti blagodati džennetske, i bit će mu rečeno, o sine Ademov, jesi li ikada vidio išta loše u životu, jesi li ikad doživio nešto neprijatno, nešto loše, jesi li ikad bio u kakvoj nevolji, nesreći, teškoj situaciji, a on će reći, ne, gospodaru, tako mi je Allah, nikada ništa loše nisam osjetio. Dakle, jedan trenutak u džennetu će učiniti da zaboravimo sve dunjaluške probleme, sve teškoće, sve nevolje, sve nedaće i tako dalje. Pa imamo mnoštvo, ja sam ovdje zabilježio ajeta hadisa, ali evo, ima jedan razgovor onih koji će u džennetu biti, u Koranu, u suri Mudathir, ja mislim da je, ili Muzemmil, ma selekakum fi saqar, ovi koji će u džennetu biti, pitaće oni u džennemu, ma selekakum fi saqar, šta vas je to strpalo, šta vas je to dovelo u saqar, jedno od imena džehennema, i onda će oni ovoj nama pokazati šta odvodi u džehennem, kalu lam nekum min al musallin, nismo klanjali, dakle onaj ko ne klanja, sebi otvara put prema džehennemu, polako, ali sigurno. Odam neku notajmu od meskin, nismo hranili one jadnike, nevoljnike, nismo dakle pomagali one kojima je pomoć bila potrebna. Vakunna na hudu ma'al ha'idin. I bavili smo se besposlicama sa onima koji se besposlicama bave. Dakle, tračili smo vrijeme, život, potencijale koje nam je Allah Dželešanu dao, nismo i trošili na način na koji ćemo zaslužiti njegovo zadovoljstvo. Vakunna nu kadribu mi omidin. I smatrali smo lažnim dan polaganja računa. Dakle, ono, vjerujem ja u sunina, možda ima, možda nema, nije se niko vratio. Ja uz Ramazan prolazim kroz pijacu i onda slušam one tamo i nije uzalud rečeno da su Allahu Dželešanu najdraža mjesta džamija, najdraža pijaca, ima jedan hadis. Oni besposlušari stoji i kaže, ma tamo je dobro, super, sigurno, nije se niko vratio, da ne valja, neko bi se vratio, kaže. Dakle, okunan u kredinu je, i smatrali smo lažnim sudnji dan, hatta atana yaqin. I tako je bilo sve dok nam nije došlo ono što je neizbježno, neopozivo, dakle tako smo se ponašali do smrti, čitavog života. Dakle, može čovjek jedan period ne klanjati, ne dijeliti, ne pomagati, besposlicama se baviti, ali ako čitav život u tome provede, ako se ne trgne, ako ne dođe tobe, što bismo kazali, ako se ne pokaje, ne zamoli Allaha Dželešanu za oprost i ne krene pravi putem, fama tanfa'uhum šefa'atu šafi'in. Takvima neće koristiti ničije zauzimanje, ničiji šefaat. To je jedan upečatljiv dijalog. Ima još jedan kada ovi iz džehennema kažu ovima u džennetu, jeste bi bila, en afidu alejna min al ma'i au mimma razakakumullah,
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Dozivat će ih i reći, de nam malo dostavite, dobacite vode i onoga što čime vas je Allah Đelešanu opskrbio u džennetu. Dete malo nam prošvercujte što ovo, jel? Kroz tunel, ovako, onako, jel? قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Gdje će ovi biti? Ušli u džennet, pa da Allah Đelešanu prkose, jel? Da nagrađuju one koje Allah Đelešanu kaznio. Nema. Inna Allaha harramahum, oni će reći Allah Đelešanu je to dvoje zabranio kafirima. Znali ste gdje vas čeka to, gdje vas čeka nešto drugo. A to nešto drugo u Kur'anu se nadugo i naširoko objašnjava, počevši od onih plodova za kum, koji su kao šeitanske glave, kaže se. Kad bi jedna kap ekstrakta tog za kuma ili nekih drugih sadržaja koji se u džehennemu spominju, kaže, pala na dunjalu, sve bi zagadila i zatrovala. Toliko je to koncentrisano, toliko je to, dakle, loše, pogano, otrovno i tako dalje. U Koranu se, dakle, spominju različite te vrste kazni. Dakle, kada se spominje džehennem, obično mislimo na vatru. I najčešće se govori naru džehennem, džehennemska vatra, ali džehennem nije samo vatra. Džehennem je, dakle, široka lepeza različitih kazni, jedenja, pijenja, onoga, što nanosi bolove, patnje, vatra, poniženje psihičko i drugo i tako dalje i tako dalje. I naravno, nije dakle samo vatra, nego iz nekih hadisa razumijemo da u džehennemu ima i hladnoći. Dakle, da nije u džehennemu samo vatra, pa onda nam prigovaraju, pa jes, islam je nastao u toplim krajima dole, i onda vatra, ovi sa sjevera, ovi vjerski imi rekli, oh, baš lijepo, jel da? Kaže se u jednom hadisi kuciju, ištekati naru ila rabbiha, fe kavet rabbi ekele ba'di ba'dan, fe edine leha bi nefesini, nefesim fi šitai, va nefesim fi sajf, fe ašeddu ma teđi duna fil harri, va ašeddu ma teđi duna mine zemhari. Džehennemska vatra se potužila Allahu Đelešanuhu, pojedoh samu sebe, kaže vatra. Dakle, toliko sam vruća da sebe sama pržim. I onda je Allah Đelešanu ostavio dva oduška, dva ventila. Prvi je najveća vrućina koju osjećate ljeti. Evo ovog ljeta je jak odušak iz džehennema bio. A drugi je najveća ciča zima koju osjećate. I tu je odušak iz džehennema. I zato kad o džennetu Allah Đelešanu govori, kaže estagfirullah, la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Oni koji u džennetu budu neće osjećati preveliku vrućinu sunca, niti će osjećati preveliku hladnoću, ciču zimu, što znači analogno da će oni u džehennemu imati i jedno i drugo. Dakle, treba znati da je džehennem čitava lepeza, pa da ne bi neko rekao meni baš ljepota, ona, ja sam zimogrižljiv, jer bit će mi lijepo, u džehennemu će biti prilagođena kazna, bit će različiti nivoji, dakle, kaže Boži poslanik da će neki biti u vatri do članaka, neki će biti do koljena, neki će biti do vrata, neki će biti do ključnih kostiju i tako dalje. Dakle, sve u zavisnosti od grijeha, od vrste grijeha i tako dalje. Pa imamo hadise koji kažu kad se neko ubije, zavisno na koji način se ubio, u džehennemu će imati kaznu. Ako je skočio u provaliju, u džehennemu će na vijeke vijekova skakati u provaliju i trpiti taj osjećaj. Ko je popio otrov, stalno će u džehennemu srkati otrov. Ko se ubio nožem, stalno će se bockati u džehennemu itd. Dakle, kazna je jednostavno primjerena vrsti počinjenog zločina i nedjela, a sve zato da bi ljudi, naravno, iz toga izvukli pouku i da ne bi te stvari radili, jer, dakle, to što su radili, čeka ih samo u jednoj drugoj formi, na sudnjem danu, okrenuto protiv njih samih. Naravno, dakle, ima različiti nivova kazni, pa ima, kaže Boži poslanik u jednom hadisu, da će najmanja kazna u džehennemu biti kod onog čovjeka kome će na taban dolje biti stavljena jedna džehennemska žeravica od koje će mu mozak vriti. Naravno, da ne bi pomislili, hajde, valjda će tu najmanju dobiti, po nekim predajama, pošto je Ebu Talib, iako je umro kao mušrik, pomagao Muhammed alejhi selam i islam, ali eto nije
mogao pregijeti pa radi onih svojih suplemenika prihvatiti islam, da je ta kazna otprilike rezervisana za njega. Dakle, mi možemo samo neku veću dobiti, a kuće veća oti najmanje. Naravno, u džennetu dakle, imaju nivoi, stepeni, pa recimo za jednu vrstu ljudi, Allah Đelešanu posebno u Kur'anu kare, stavila innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafiki ili munafici će biti u najdonjim nizinama džehennemske vatre. A ko je munafik? Znamo, licemjer, dolišnjak. Arapski korijen riječi munafik, nefak. Nefak znači tunel. Tunel, to su oni koji podrivaju islam iznutra, dakle, koji subverzivno djeluju, koji razaraju islam, koji, dakle, tlo ispod nogu muslimanima izmiču jer iznutra ruše islam, predstavljaju se kao muslimani, a u stvari to nisu. U Kur'anu imamo ajete koji kažu da su munafici, u stvari nevjernici. Imamo hadise koji govore da ima više osobina munafika, licemira, i ko ima sve te osobine, on je potpuni licemir, munafik, dvolišnjak, a ko ima neke od tih osobina, on ima neke osobine munafika sve dok ih ne ostavi. Dakle, ovo je jedan posticaj da se klonimo munafikluka, dvolišnjaštva, licemirja, jer takve čeka dno džehennama, fit derkil esfeli minan nar, kaže Allah Jelša. Pa se o veličini džehennema ima, na primjer, hadis u kojem stoji da su ashabi bili sa Božim poslanikom jedne prilike i da su čuli nekakav čudan zvuk, da onaj na početku ovdje, i kažem, Boži poslanik, znate li šta je ovo? Oni kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. A on kaže, هذا حجر رمي به في النار منذ 70 خريفا فهو يهوي في النار الان حتى انتهى الى قعره. Ovo je kamen koji je prije 70 godina bačen u džehennem i padao je 70 godina i evo sad je tek stigao na dno. Dakle, toliko je velik džehennem da ne bi neko pomislio popunit će se. A neće se popuniti jer ima u Kur'anu izuzetne ajete koji mislim da je najstrašniji ajet koji o džehennemu govori upravo ovaj. Jeste li bila jevma na kulu li džehenneme helim tele'ti وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مَزِيدٍ. Tog dana reći ćemo džehennemu, kaže Allah Đelešanu, jesi li se napunio? A on će reći, ima li još? هَلْ مِنْ مَزِيدٍ. Ima li još? Dakle, imamo predaje hadisa koji kaže da će Allah Đelešanu na kraju ugasiti višak džehennema nepopunjeni. Dakle, nemojmo se uzdati da će ponestati. هَلْ مِنْ مَزِيدٍ. Ima li još? Naravno, u istim tim ajetima u nastavku se kaže da će džennet biti primaknut vjernicima. Ovo vam je obećano svima koji budu predani Allahu Dželešanu, ko se bude Allahu Dželešanu bojao i tako dalje. I onda se kaže lahum ma yashauna fiha wa ladaina mazid. Oni će u njemu, u džennetu, imati sve što žele, a mi imamo i više. Dakle, kao što u džehennemu ima više, ima li još, tako i u džennetu ima više. Ima, dakle, prostora. Ni tamo ne treba reći, prije mene će oni otići neki, zauzet će. Pa imamo jednu predaju koja govori o posljednjem vjerniku koji će izaći iz džehennema, nevjernici ostaju vječno u njemu, dakle, mušrici, nevjernici, ali vjernici koji osuđuju kaznu pa izađu, kaže se da će doći do dženneta i onda će reći Bože, nema mjesta, sve puno, tako ćemo se učiniti. A onda ćemo Allah Dželešanu reći, idi za tebe kao posljednjeg, dakle, ima onoliko prostora koliko iznose nebesa i zemlja. Toliko prostranstvo ti kao posljednji imaš. A koliko li tek ima onaj prvi ili onaj koji je u sredini ušao nekad barem. Dakle, sve su ovo ajeti, hadisi koji su funkciji onoga što smo rekli terhiba i terhiba, podsticanja i zastrašivanja. Nekoga treba postaknuti, nekoga treba zastrašiti, ali strah i nadasu, kako jedna mudra arapska ili izreka ili stih kaže, to su dva krila otprilike na kojima naša duša treba letjeti.
I kao što ptica pravilno i lijepo leti kad dva krila ima lijepa jednake veličine, tako i naša duša treba imati. Dakle, i mi imamo i straha i nade i onda će biti u redu. Ako jedno krilo bude previše razvijeno, a drugo zakržalo, taj naš let će biti nekakvo bauljanje, neće ličiti ni na što. Dakle, trebamo se raditi, truditi, zalagati, uzdati se u Allahu dželešanu milost, a plašiti se i njegove srdžbe, njegove kazne i onda ćemo, ako Bog da, živjeti jednim uravnoteženim životom i na kraju dospjeti u Allahu dželešanu milost i njegovu nagradu. Imamo mnoštvo drugih hadisa koji o tome govore, ali evo ja bih toliko. Jedan još hadis ovako koji na slikovit način predočava kako se mi ponašamo često kada su u pitanju džennet i džehennem, kaže Boži poslanik: lem jura mislu nar nama haribuha, wa lem jura mislu dženneti nama talibuha. Nema ničega sličnog džehennemu. A po čemu to? Oni koji trebaju bježati od njega spavaju. Niti ima slično u džennetu. Oni koji bi ga trebali tražiti, oni spavaju. Dakle, mi se malo nonšalantno, indolentno ponašamo, pa bježati treba fefirru ila Allah, kaže se u Kur'anu. Bježite Allahu dželešanu. Mi često bježimo od Allaha dželešanu, od Islama i tako dalje. Dakle, bježati od dženneta, bježati od džehennema, ne spavati i bježati, odnosno tražiti džennet, bježati u džennet, a ne spavati. Sve to zavisi od nas i naravno u konačnosti od Allahove dželešanu milosti. Ja molim Allaha dželešanu da nam se smiluje, da nam podari svoju put na ovom svijetu, da nam pomogne da radimo djela koje nas približavaju džennetu i njegovom zadovoljstvu, a da nam pomogne da izbjegavamo djela koja nas približavaju njegovoj srdžbi, njegovoj ljutnji i džehennemu. Molim Allaha dželešanu da nam podari sve blagodati na ovom i na budućem svijetu i da nas uputi na pravi put. Eto, ako ima kakvih pitanja, možemo. Sve jasno. Zahvaljujem se našem večerašnjem gostu predavaču na njegovom odvojenom vremenu. Molim Allaha dželešanu da ga nagradi svakim dobrom, da mu podari zdravlje i da ako Bog da još puno godina širi svjetlo Islama u našoj lijepoj Bosni i Hercegovini. Gospodaru naš, ispuni naša srca strahu poštovanjem prema tebi, učini naše tijelo udjelo pokornim tebi i obogati naše jezike sjećanjem i spominjanjem tebe, zahvalnošću tebi i traženjem oprosta od tebe. Amin. Ja rabbi alamin. Do idućeg puta, eslamu alaikum. Hvala vam.